U prostorijama Crvenog krsta u Šidu danas je pružena prva pomoć licima sa teškim telesnim povredama, prelomom nadlaktice, noge, povredom šake, zatim teškim opekotinama, a izvršena je i reanimacija. Samo bez panike, molim, jer reč je o improvizovanim povredama koje su sanirali učesnici opštinskog takmičenja za učenike osnovnih i srednjih škola sa teritorije Šidske opštine. Učestvovale su 4 ekipe. Jedan tim srednjoškolaca iz Šidske gimnazije Sava Šumanović, po jedna ekipa učenika osnovnih škola Sava Šumanović iz Erdevika i Sremski front iz Šida, kao i mešovita grupa mlađih petlića, učenika osnovnih škola Sremski front i Branko Radičević. A mi ove godine tradicionalno se sastali evo pred kraj maja, kao i što je do sada bilo. Odziv je nešto slabiji nego prethodnih godina i koji su razlozi ne znamo, verovatno će sljedeće godine biti bolji, jer vidim da su sve ekipe koje su danas ovdje prisutne jako motivisane za ovaj deo zbog kog su ovdje. Cilj ovog takmičenja je snalaženje najmlađih i pružanje pomoći pri mogućim svakodnevnim nezgodama, kao i priprema učenika za pokrajinsko takmičenje koje će biti održano 1. juna u Sremskoj Mitrovici. Na ovom takmičenju povrede su izgledale vrlo ubedljivo, a članovi timova trudili su se da pomoć pruže svesno, odgovorno i u što kraćem roku. Šta je prvo što pružate kada se desi ovakva nezgoda? Pa prvo pazimo na bezbjednost svih nas koji radimo sve i onda pokušamo da smirimo osobu i da rješimo povredu i zovemo hitnu pomoć. Koja je povreda kod tebe u pitanju? Pa kod mene u pitanju zatvoren prelom nadlaktice. Uglavnom priča je da sam ja vozila bicikli, da sam zapela za kamen i da sam pala. Da li je teže glumiti ili pružati pomoć, evo, u ovoj situaciji u kojoj smo danas ovdje? Pa mislim da je trenutno njima teže zato što ne uspevaju baš da nas mire, baš im je teško, a meni je gluma sasvim lagana. Veštinu i znanje takmičara ocenjivali su lekari iz Doma zdravlja u Šidu. Kao najbolja ekipa podmlatka predstavila se grupa učenika osnovne škole Sava Šumanović iz Erdevika, koja je nakon ovog takmičenja izborila pravo učešća na pokrajinskom takmičenju. Po ove godine moram da pohvalim ekipu iz Erdevika. Bili su vredni i radni, dolazili su redovno, jedva su čekali taj petak kad smo se na neki način sastajali i prosto su bili oduševljeni novim učenjem koji smo na neki način mi taj dan obavili. Deca su naučila da budu humani. Radili smo reanimaciju, KPR, zatim radili smo zbrinjavanje povreda kao što su krvarenja, pa prelomi, pa u slučaju, eto tako, ako naiđu na prijatelja koji je pao s bicikla, da znaju kako treba da mu pomognu. Na ulici, bakama, dekama, da pripomognu ne samo u povredi, nego da ih i prevedu preko puta, da im odnesu do kuće iz prodavnice što su kupili i tako. U kategoriji omladinaca pobedio je tim Šidske gimnazije, a u revijalnom delu pokrajinskog takmičenja predstavit će se tim petlića iz Šida.